bivši savjetnik Pentagona, pukovnik Douglas McGregor, obratio se predsjedniku SAD-a, Josephu Bidenu, sa pozivom da počne da podstiče Kijev na mirovne pregovore. Prema mišljenju penzionisanog vojnog zvaničnika, napori američkih vlasti su neophodni kako bi se započeo pregovarački proces sa Rusijom. O tome McGregor pisao na društvenoj mreži X. Sada je pravo vrijeme za pregovore. Vašingtonu, a ne Moskvi, je potreban izlaz iz brojnih katastrofa u Ukrajinskom ratu. Pomirite se, budale, naglasio McGregor. Također smatra da je unutrašnja situacija u SAD-u složena. Među problemima koje naveo su uloga zemlje u ukrajinskom konfliktu, slabljenje američke ekonomije, porast kriminala i migrantska kriza. Ranije je postalo poznato da nesmanjene ambicije lidera kijevskog režima Vladimira Zelenskog u vezi sa osvajanjem Krima loše utiču na stanje ukrajinske vojske. Njegove želje su već dovele do teških posljedica i mogu dovesti do još ozbiljnijih u budućnosti.